Stečajni upravnik stečajnog dužnika AD Staklena bašta Kanjiža u stečaju oglasio je prodaju stečajnog dužnika kao pravnog lica javnim nadmetanjem prvi put. Imovina stečajnog dužnika se nalazi na adresi Put narodnih heroja 19 u Kanjiži. Spisak imovine stečajnog dužnika kao i status iste detaljno je prikazan u prodajnoj dokumentaciji. Početna cena na javnom nadmetanju iznosit će nešto više od 58 miliona dinara, dok depozit za učešće na prodaj iznosi nešto više od 23,2 miliona dinara. Rok za otkup prodajne dokumentacije i uplatu depozita je 8. decembar 2017. godine. Stečajni dužnik se kupuje u viđenom stanju, a njegova imovina može se razgledati nakon otkupa prodajne dokumentacije svakim radnim danom od 12 do 15 časova, a najkasnije 7 dana pre zakazane prodaje. Javno nadmetanje održat će se 15. decembra 2017. godine u 11 časova u Agenciji za licenciranje stečajnih upravnika Centar za stečaj odeljenje u Novom Sadu.